A umjesto izvoznika, Bosna i Hercegovina bi mogla postati uvoznik električne energije, upozoravaju stručnjaci. Ugrožavanje stabilnosti elektroenergetskog sektora i povećanje cijena samo su neke od posljedica ako bi se obustavila realizacija izgradnje bloka 7 u Tuzli. Ovaj strateški projekat još uvijek je pod znakom pitanja. Nakon najave da kineski konzorcij nije u mogućnosti ispuniti obaveze, jer je američka kompanija General Electric, koja je ugovorom podizvođač otkazala saradnju, pokrenuta su brojna pitanja, ali konkretnog rješenja nema. Kinezi su po instrukciji iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine pokušali obezbijediti zamjenu iz Evrope, te kontaktirali sa Siemensom još nekoliko kompanija, ali odgovor je bio isti. Povlače se iz posla sa ugljem ili nisu u mogućnosti izvršiti obaveze. Iz konzorcija je stigla i ponuda izmjene dijela ugovora prema kojim bi ključnu opremu sada isporučili kineski proizvođači sa evropskom tehnologijom ili licencom. Pokušali smo dobiti odgovore iz resornog ministarstva, ali bez uspjeha. Informacija je još u julu proslijeđena federalnom parlamentu i trebala bi se razmatrati na narednoj sjednici. Pa jako teško će uopšte biti izmijeniti ugovor jer je po javnom pozivu izabran ovakav projekat sa motorom od General Electrica i sada svaka bitna promjena, a to jeste bitna promjena, je jako upitno kako će se ona vršiti i dalje Elektroprivreda nas je informisala da je već pokrenula neki pravni spor.